Pobedom od 2:0 u martovskom duelu u Zagrebu, reprezentacija Hrvatske približila se svetskom prvenstvu. Naši fudbaleri ostali su dužni navijačima, što večerašnjem meču daje dodatnu važnost. O atraktivnosti komšijskog derbija govori i dolazak Josea Mourinha, jednog od najboljih trenera današnjice, koji će na Marakani biti u društvu vlasnika fudbalskog kluba Chelsea, Romana Abramovića. Da li će gosti uživati u lepom fudbalu ili će važnost meča ponovo presudno uticati na igru, teško je predvideti, ali zato sugrađani nemaju dilemu oko pobednika. 2:0 za nas. Ko će dati golove? Matić i šta znam, Đuričić će bude. Iz Srbije sam normalno navijam za Srbiju. Cenim da ćemo dobiti bar 1:0. Voleo bih da pobedi Srbija, ali će nažalost biti nerešeno u najbolju ruku. Meč koji nema veliki rezultatski značaj, ali u teoriji daje nadu Orlovima da će se eventualnom pobedom približiti plasmanu na svetsko prvenstvo u Brazilu, nije umanjio optimizam u stručnom štabu Srbije, ali i Hrvatske. Na stadionu Karađorđe, koji se nalazi iza mene, naša selekcija je zabeležila 2 pobede u ovim kvalifikacijama uz gol razliku 8:1. A da li će podrška sa tribina Marakane biti dovoljna za izabranike Siniše Mihajlovića, saznaćemo večeras od 20 sati i 45 minuta. Podršku našim igračima prethodnih dana pružili su i brojni državni zvaničnici, a tokom dana obe delegacije primio je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Opsežne mere obezbeđenja preduzete su već po sletanju fudbalera Hrvatske na aerodrom Nikola Tesla, a isto se očekuje i na Marakani, na kojoj prema dogovoru 2 saveza neće biti gostujućih navijača.